1. juna Skupština opštine Stara Pazova usvojila je odluku o regresiranju troškova prevoza učenika i studenata u predstojećoj školskoj godini, a juče je Željko Šolaja, načelnik Odeljenja za društvene delatnosti, kulturu i informisanje, raspisao konkurs. Odeljenje za društvene delatnosti, kulturu i informisanje juče je raspisalo konkurs 17. augusta za regresirani prevoz učenika i studenata u mesnom i međumesnom saobraćaju. Konkurs traje mjesec dana do 17. septembra. Pravo učešća imaju učenici i studenti koji imaju prebivalište u Staropazovačkoj opštini i koji su upisali školu ili fakultet čiji osnivač je Republika Srbija, Autonomna pokrajina Vojvodina ili jedinica lokalne samouprave. Za učestvo na konkursu studenti i đaci moraju da prilože fotokopiju lične karte, potvrdu ili dokaz o upisanom semestru ili školskoj godini 2015. i 2016. godine. Ove godine smo imali neke izmjene, do sada je uvijek bilo 40% regresirani prevoz đaka i studenata i tako je ostalo i za sada za đake i studente koji idu u druga mjesta van teritorije Stare Pazove na školovanje. A đaci, srednjoškolci koji su upisali srednju školu na teritoriji opštine Stara Pazova imaju 80% regresirane troškove prevoza. To smo se poneli tom situacijom jer smo imali zadnjih godina smanjen upis učenika, pa da bi održali naše srednje škole na teritoriji opštine Stara Pazova, što je interes svih nas, pa smo povećali đacima i studentima na 80%. Još bi dopunio ovom prilikom iskoristio, u javnom pozivu piše da moraju đaci i studenti dostaviti fotokopiju lične karte kao dokaz o prebivalištu. A pošto ima dece koji idu sad u prvi ili drugi razred srednje škole, pa još nemaju lične karte, ovom putem obaveštavam ih da je dovoljno i doneti fotokopiju zdravstvene knjižice u kojoj piše adresa stanovanja. I još jedna izmjena ima u ovoj godini, znači đaci i studenti koji imaju boravište, ne moraju imati prebivalište, imaju privremeno boravište na teritoriji opštine Stara Pazova, mogu konkurisati jer se pokazalo prethodnih godina da smo imali problema sa tim đacima, a ti nema puno, ali faktički žive na našoj teritoriji, iz nekih razloga imaju prebivalište na drugoj teritoriji drugih opština i gradova, pa smo ovom prilikom izašli njima u susret tako da će oni moći da konkurišu za regresirane troškove saobraćaja. Nažalost, javnosti još uvijek nije dostupan cenovnik sa tačnim cenama mjesečnih karata, ali se nadamo da ćemo ovih dana biti u prilici da i njega objavimo.